Zbog aktuelne situacije sa koronavirusom u Tigru AD su u konsultaciji sa Zavodom za javno zdravlje uvedene mere zaštite zaposlenih. Obavezno je nošenje zaštitnih maski i rukavica, držanje distance, kao i 24-časovna dezinfekcija hala. Kupili smo maske, pre toga smo morali da se sami snalazimo i da šijemo i maske i da pravimo vizire. Sad je potpuno drugačija situacija, ima dosta sredstava za dezinfekciju. Od 4. maja imali smo dve potvrde iz jedne porodice koja je se praktično inficirala u krugu porodice, a ne u fabričkim halama. Već 7 dana ti ljudi ne dolaze na posao, kontakti su izolovani. Uz ovo pridržavanje, kao što vidite, svih mera, apsolutno je netačno da virus cirkuliše u fabričkim halama. Radnici fabrike Tigar obuća rade u 3 smene punim kapacitetom. Dnevno iz ove fabrike izađe oko 7000 pari obuće. U fabrici se proizvodi zaštitna obuća za armiju Finske i Švedske. U međuvremenu se već otvara tržište naših najvećih kupaca Dekatlona i Bernera. Oni su bili i oni pogođeni ovom krizom, pre svega zatvaranjem maloprodajnih objekata. Polako se i oni otvaraju, tako da ćemo u drugi deo sezone ući sa proizvodnjom iza ove velike kuće i mislim da Tigar i dalje je na stabilnim nogama i pored svih problema koje su u prethodnom periodu preživljeni. Očekivanja menadžmenta su da će se do kraja godine raditi punim kapacitetom i da će biti ugovoreni novi poslovi koji su od velikog značaja za poslovanje Tigra.